Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje Hronike. Na Veliku Gospojinu u sredu 28. avgusta počinje tradicionalni pirotski vašar. Vašar će trajati do 30. avgusta. Tokom vašara biće uvedena privremena autobuska linija od Mlekarske škole do vašarišta u Prisjanskom naselju. Počela je i petodnevna likovna radionica za decu u galeriji Čedomir Krstić. Senjak i Dragoš igraju u finalu Kupa grada. Ostanite sa nama, između ostalog detaljnije govorimo i o ovim temama. Na početku Hronike gledamo vesti dana. U toku prva faza radova na izgradnji novog prostora u Muzeju Ponišavlja. Liturgije i sečenje slavskog kolača povodom Velike Gospojine gradske slave. U petom kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički u Beogradu savladao OFK Žarkovo sa 3-1. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Povodom predstojeće gradske slave Uspenije Presvete Bogorodice, grad Pirot čestita građanima jedan od najvećih hrišćanskih praznika. Iz gradske uprave pozivaju građane Pirota da učestvuju na liturgiji u Tijabari sa početkom u 8:30 u crkvi Uspenije Presvete Bogorodice u sredu 28. avgusta. Svetu arhijerejsku liturgiju će služiti njegovo preosveštenstvo episkop Niški gospodin Arsenije. Okupljanje građana počinje u 8 sati. Ispred porte crkve. Pozivaju se građani da se pridruže litiji koja će ka gradskoj upravi krenuti u 11 sati ispred crkve u Tijabari. Rezanje slavskog kolača je ispred gradske uprave uz prigodan kulturno-umetnički program. U dane održavanja vašara od 28. do 30. avgusta biće uvedena privremena autobuska linija od Mlekarske škole do vašarišta u Prisjanskom naselju. Autobusi će se obraćati na liniji Mlekarska škola, Mali most, autobuska stanica, Ustanička ulica, Guševica, hotel, gimnazija, Prisjansko naselje. Polasci sa stajališta kod Mlekarske škole su u 9:30, 11:30, 13:30, 15:30 i 18:30. Iz Prisjanskog naselja u 10, 12, 14, 16 i 19 sati. Na ovoj liniji važiće i legitimacije za prevoz. U danima vašara stalno će dežurati komunalna inspekcija. U ulicama Hajduk Veljka i Prisjanski put zabranjena je prodaja robe i postavljanje tezgi zbog nesmetanog i bezbednog odvijanja pešačkog saobraćaja, navodi se u saopštenju Odeljenja za urbanizam, građevinarstvo, stambeno-komunalne i inspekcijske poslove grada Pirota. Dodaje se da se roba može prodavati samo na vašarištu. U toku su radovi na izgradnji nove zgrade u dvorištu muzeja Ponišavlja. O ovoj temi u narednim minutima govorit će direktor muzeja Saša Jovanović. Sa njime razgovarala koleginica Ana Filipović-Gogić. Uživanje je početi radnu nedelju upravo u Muzeju Ponišavlja. Povod su infrastrukturni radovi koji su uveliko počeli u ovoj ustanovi kulture, tačnije u dvorištu ove ustanove kulture. Reč je o jednom velikom projektu Ministarstva kulture. Ovog jutra razgovaramo sa direktorom Muzeja Ponišavlja, Sašom Jovanovićem. Još jednom dobro jutro. Zaista, građevinska sezona se koristi na pravi način. U stvari, letnji meseci jesu vreme kada imate najviše aktivnosti, da kažemo, i u muzeju što se tiče promocija, na neki način izdavanja prostora, to jest ustupanje prostora za neke lepe manifestacije, a ovde su i građevinski radovi. Ja sam napomenula u najavi, reč je o jednom većem projektu Ministarstva kulture. Samo da se ispravim, ovaj projekat gradske uprave, a preko Ministarstva
kulture radimo druga dva projekta. Tako, ovi građevinski radovi su dugo, da kažem, najavljivani. Ove godine smo krenuli sa radovima. Malo smo kasnije, planirali smo sredinom jula, mi smo krajem jula, početkom avgusta krenuli sa radovima, ali se nadam da ćemo do kraja novembra da završimo sa svim radovima. Vrednost ove investicije u ovoj godini je oko 7.400.000 dinara. Znači, radovi će biti u dve faze. Ovo je prva faza za ovu godinu i to su takozvani grubi radovi. A sljedeće godine očekujemo da završimo celokupan projekat i vrednost celokupnog projekta je negdje oko 14 miliona. Što se tiče ovog projekta, mi imamo, da kažem, dugogodišnji problem zato što se dve kancelarije nalaze u samom muzeju u kući Malog Riste i taj problem je od osnivanja muzeja i želja da se te dve kancelarije izmeste na drugo mjesto. Evo, kad se sve ovo završi, bit će gotove 4 nove kancelarije, bit će nova galerija, nova prodavnica, prostor za biblioteku koji do sada nismo imali, radionica, tako da sve ukupno negde oko 270 i nešto kvadrata je neto površina, oko 320-330 je bruto površina. Nadzor imamo, da kažem, dupli nadzor, jedan je od strane ljudi iz našeg fonda, drugi od strane Regionalnog zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, tako da finansije su obezbeđene, radnici su tu. Centralni objekat je autentičan i ovaj novi treba na neki način i da liči na njega, koliko je to moguće, da kažemo, u neko savremeno vreme. Pa ono što sam ja vidio u samom projektu, projekat su radili ljudi iz zavoda, rađen je dugo vremena, bile su dosta konsultacije i ono što sam ja vidio uklapa se u potpunosti. Vidjet ćemo u stvari na kraju i vi i ja, ali se nadam da na muzej bude lepši dvorište i svi ovi objekti. Na ovaj način ćete praktično osloboditi dve prostorije koje će, da kažemo, nakon useljenja u novi objekat biti onako autentične, prave i biti izložbeni prostor, je li tako? Pa to nam je i bila zamisao da se ove dve prostorije oslobode, da tu bude postavka i ono što je još ta sadašnja galerija je sa nekih 20 kvadrata, nova galerija će biti oko 50 kvadrata, 40-50, znači više nego duplo veća, tako da ćemo biti u mogućnosti da organizujemo i neke uslovno veće izložbe što se tiče prostora. Biće i nova prodavnica, biblioteka, mi imamo blizu 10.000 naslova, to je mahom stručna literatura, ljudi mogu da dođu da uzmu, ali se knjige čuvaju na raznim i neadekvatnim mestima. Sada ćemo imati mogućnost da sve to, skoro sve naslove stavimo na jedno mesto, da ljudi kad dođu ulju, pogledaju, uzmu za duže knjigu, kad završe vrate, tako da bit će dosta funkcionalnije, nadam se, i za nas, a i za naše goste, posetioce i saradnike. Vi ste napomenuli da ovo sve finansira gradska uprava, izvinite malo čas na da kažemo permutaciji, Ministarstvo kulture vam je odobrilo tako još dva projekta, ako se ne varam, kako ste rekli, o čemu se radi konkretno? Ove godine Muzej Ponišalj je dobio od strane ministarstva dva projekta, oba su vezana za oblast arheologije i to je završetak dokumentacije, jedan sa istraživanje koje je bilo 2014. parka Kale, a jedan još iz perioda od pre 30 godina kada je rađena zaobilaznica oko Pirote, kada su vršeni radovi, tako da očekujemo da sa tim sredstvima završimo sve te izveštaje i da projekte sprovedemo onako kako smo ih i zamislili, tako da to bi isto trebalo do jeseni da završimo, da podnesemo do kraja godine izveštaje, tako da su to ti projekti od strane ministarstva, ovo je od strane gradske uprave. I ono što je bilo, što ste najavi rekli, da svake godine muzej uzme učešće u Pirotskom kulturnom letu, tokom augusta su držane dve radionice, jedna je, ja mislim, već treća godina, to je škola pletenja, a nešto što je po prvi put, to je škola konzervacije,
fondacija Radović iz Niša i je sa studentima iz celog sveta, bili su 10-12, bila gost u muzeju, sprovela je tu akciju, podržani su strane opštine, strane ministarstva. Neki predmeti iz muzeja su i konzervirani i nadam se da je to početak jedne nove saradnje za dalje. I evo na kraju ovog razgovora da se dotaknemo još jedne teme koja je, čini mi se, vrlo značajna za sve, a to je nedostatak kadra, stručnog kadra, zabrana zapošljavanja je na snazi, jel tako, i vi se dovijate za stručne ljude, tu je i stručna praksa, na taj način se negdje, jel tako, popunjavaju rupe, vezane su svima ruke u ovom trenutku i dalje su vezane u posljednjih nekoliko godina. Da li imate problem sa nedostatkom kadra? Pa, ja mislim da nema ustanove u Srbiji koja trenutno nema problem sa ovim. Naravno, i muzej je deo celog sistema i gradske uprave i republičke. Pa evo, muzej ima problem što uopšte tih kadrova nema. Evo, mi pravimo kancelarije, ali vidjet ćemo ko će da sedi u tim kancelarijama. Naime, mi od januara nemamo etnologa. Iako smo etnografski muzej, nemamo od pre nekoliko godina, nemamo istoričara umetnosti. To su dva zanimanja koja su pod hitno potrebna. Etnolog nema i u široj okolini, nema ni Niški muzej, Leskovački, Zaječarski, ono što sam ja preko nacionalne službe. Jednostavno nema to kadra u ovom delu Srbije. Ove godine smo rešili to tako što je grad Pirot dozvolio da dvoje mladih ljudi krenu sa stručnom praksom u muzeju. Jedan je arheolog, jedan je istoričar, i to ćemo rešiti negde do sredine sledeće godine. Vidjet ćemo kasnije šta ćemo sa tim. Mi smo u programu, svi muzeji su stvari u programu digitalizacije. Tu isto imamo jednog zaposlenog na određeno vreme, to je rok 5 godina, već je neki godinu dana prošlo, tako da vidjet ćemo. Ja se nadam da će država za sve da reši, da će i muzej biti deo tog rešenja. Nije toliko problem, jeste problem ta zabrana, ali više problem što tih kadrova sve manje i manje ima, odnosno u ovom trenutku etnologa i nema. Što znači, kada bi bila sutra skinuta zabrana i kada bi otvorili konkurs, mogu bi da se prijave neko iz Vojvodine, jel tako? Mi nemamo dece koja studiraju praktično i istoriju umetnosti, arhitekturu, arheologiju u stvari. Pa evo, što se tiče etnologa, na teritoriji našeg okruga ima jedan, to su mi rekli iz nacionalne službe, koji je u inostranstvu. Naš je isto u inostranstvu otišao, a ljudi iz Srbije, malo im je teže Vojvodina i Beograd da se vrate, da dođu u Pirot, ne da se vrate. Tako da ja sam bio spreman da ako neko želi da posebno razgovaram sa ljudima iz lokalne vlasti, tako kaže, pod znacima navodim neke posebne uslove, ali jednostavno to kadra nema koji želi da dođe i da radi ovdje. Hvala vam na ovim informacijama, naravno mi ćemo i dalje pomno pratiti sve što radi Muzej Ponišavlje. Hvala i vama. Društvo Stara planina iz Pirota organizovalo je prezentacije o modelima upravljanja u zaštićenim prirodnim dobrima u Srbiji i Evropi. Prezentacije su organizovane u Nišu, Zaječaru i Knjaževcu i deo su projekta Provera evropske stvarnosti. Projekat se realizuje u saradnji sa Nacionalnom koalicijom za decentralizaciju u okviru programa Beogradske otvorene škole, civilno društvo za unapređenje pristupanja Srbije Evropskoj uniji, koju finansira Švedska. Društvo Stara planina će 29. augusta organizovati konferenciju u svečanoj sali Gradske uprave Pirot sa početkom u 14 sati. U galeriji Čedomir Krstić danas je počela sa radom petodnevna radionica namenjena deci pod nazivom Moj grad, radionica arhitekture.
Udruženje likovnih i primenjenih umetnika Nova Art Scena nastavilo je prošlogodišnju dobru praksu u kreativnom druženju sa decom i u okviru ovogodišnjeg pirotskog leta organizuje radionicu arhitekture pod nazivom Moj grad. Artistički postupak je u osnovi svake naše radionice koju organizuje Nova Art Scena. Kao i prošle godine, mi hoćemo pomerimo fokus da možemo odgovore da dobijemo od dece tako što na njih ne utičemo nekim vizualnim predstavama, nego nekom pričom i nekim iskustvom. Tako se oni sada kroz igru u stvari uče kako da vrednuju pojedine delove grada, bilo da je to zelenilo, zgrada ili reka, i da možda dođu do nekog rešenja kako bi oni mogli da poprave svoj grad. Zapravo najteže je da deci damo neke odgovore kada oni pitaju, prošle godine je bio šta je to Bog, a u ovom trenutku je to bio šta je to grad ili šta je to zgrada, i da to prevedemo na njihov jezik ili na njihovo iskustvo, pa je da i njima bude blisko, a da oni sa tim mogu nešto da rade. Radionice vode profesori doktori Bojana Nikolić, Mirko Stanimirović i Dragana Dragutinović. Radovi koji nastanu tokom petodnevnog rada biće predstavljeni u galeriji Čedomir Krstić u petak 30. avgusta u 19. sati. Mogu samo da kažem da smo planirali da tu instalaciju koju će oni da izvedu ovde u znaku pomoć, da ćemo otvoriti premijerno u petak. Katalog će uslediti kasnije kad obradimo sve te fotografije, snimke i tako dalje. Organizatori radionice očekuju veći broj dece narednih dana. Oni koji su došli već imaju iskustva u radu od prošle godine. Sergej učestvuje na radionici arhitekture, zašto? To zato što volim da crtam i volim da pravim. Jel dobar ovaj prvi dan? Jesi zadovoljan onim što ste uradili? Ja sam zadovoljan. Ove godine se bavite arhitekturom, jel znaš šta je arhitektura? Da, pravljenje drugih zgrada i grada. Šta ti se posebno dopada u ovim radionicama? To što možemo da napravimo šta god hoćemo. Reci mi, Neda, zašto si se ti prijavila za ovu radionicu? Zato što volim da pravim kućice od kartona. Jel voliš da crtaš? S kim si došla? Sa mamom i sestrom. Reci mi, Jakove, s kim si ti došao na ovu radionicu danas? Da. Sa kim? Ko te doveo? Deka. Deka. A zašto si došao? Jel voliš da crtaš, slikaš? Volim da crtam i slikam i da letim. Jel uživaš? Da. Prošle godine Nova Art Scena u okviru Pirotskog kulturnog leta deci Pirota priredila je radionicu pod nazivom Kako bi deca oslikala hram. Večeras u 20 sati koncert na Gradskom trgu održat će pirotski trubači Saše Pavlovića. Sutra u Pirotu nastupa niški Big Band. Koncert je na trgu u centru grada i počinje u 20 sati. Niški Big Band je formiran kao gradski festivalski orkestar početkom 1995. godine na inicijativu Nišvil Jazz Festivala. Nastupali su u mnogim gradovima jugoistočne Srbije i na prestižnim festivalima. Sa njima će u Pirotu nastupiti i brojni vokalni solisti. Oba programa deo su manifestacije Pirotsko kulturno leto. A u čitaonici Narodne biblioteke Pirot sutra je književno veče posvećeno stvaralaštvu Slobodana Đunića. O magičnom realizmu kao stilskom pravcu u književnosti i prozi Slobodana Đunića govorit će profesor dr. Danijela Kostadinović sa Filozofskog fakulteta u Nišu. Razgovor će voditi pesnikinja Kaja Pančić-Milenković, novinar Slobode. Prvak Pirotskog narodnog pozorišta u penziji, Aleksandar Živković, čitaće delove iz Đunićevog romana Vetrovi stare planine uz muzičku pratnju kavaliste Aleksandra Vasova. Početak je u 19 sati. A Udruženje istoričara Pirotu s podršku Narodne biblioteke organizuje predavanje o temi Srbi i Albanci iskustvo 20. veka. Na predavanju će govoriti vanredni profesor na katedri za istoriju Jugoslavije Filozofskog fakulteta u Beogradu dr. Aleksandar Životić. Moderator je Bojana Mitić. Predavanje je u četvrtak 29. avgusta u 19 sati u čitaonici Narodne biblioteke i deo je Pirotskog kulturnog leta. Ulaz za sve zainteresovane posetioce je besplatan.
prelazimo na sport. U petom kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički je u Beogradu savladao ekipu OFK Žarkova sa 3-1. Golove za Bele postigli su Radivojević, Tolić i Pobulić. Iako Novajlija u ligi, Pirotski Radnički je hit ovogodišnjeg prvenstva Prve lige Srbije. Beli su juče na gostovanju u Beogradu dominirali protiv OFK Žarkova i sasvim zasluženo pobedili sa 3-1, iako je ta pobeda mogla da bude i ubedljivija. Takav ishod nagovestile su dve prilike Radivojevića, koji je juče bio izuzetno raspoložen za igru. U 25. minutu isplatila se upornost Kostića Milutinovića, a upravo je Radivojević u nastavku akcije doveo Bele u vođstvo od 1-0. Potom je šansu imao i Miloš Spasić. A u 36. minutu, posle kornera Pobulića, evrogol Tolića za vođstvo Belih od 2-0. Sudbina domaćeg tima bila je zapečaćena u 55. minutu. Kostić Milutinović je odlično povukao kontranapad, pravovremeno uposlio Radivojevića, on je oboren u 16-tercu, a sudija Mihajlović opravdano pokazao na belu tačku. Siguran realizator kaznenog udarca bio je Pobulić. Domaćin je do kraja utakmice uspeo samo da stigne do počasnog gola. Strelac u 58. minutu Nikolić. OFK Žarkovo Radnički 1-3. Zaista smo odigrali jednu jako dobru utakmicu i protivniku nismo dozvolili da ugrozi naš gol, osim tog gola koji je pao na 0-3 kad smo već malo se i opustili, ali opet moram da naglasim da ne sme da dođe do opuštanja i da je to, zato je rezultat takav kakav jest. Utakmica je tekla onako kako smo mi planirali i stručni štab je zaista uradio dobar scouting za meč, jer smo tačno znali koje njihove igrače treba presingovati, koje pustiti, koje prostore napadati i mi smo to juče zaista sve iskoristili do najsitnijih detalja i tako smo i postigli gol. U narednom kolu, u subotu 31. avgusta, Radnički na gradskom stadionu Pirot od 16:30 igra sa ekipom Trajala iz Kruševca. U redovnoj rubrici Sportski vikend ovog ponedeljka govorimo o fudbalu, atletici, rukometu i kickboksu. U Kruševcu je minulog vikenda održano prvenstvo Srbije u atletici za seniore. Članica atletskog kluba Piro Danica Gogov osvojila je srebrnu medalju u brzom hodanju na 5 km. Titulu prvaka države osvojila je olimpijka Dušica Topić iz Novog Sada, a treće mesto pripalo je Tijani Savićević iz Niša. U drugom kolu zone Istok, Balkanski u Pirotu savladao u komšijskom derbiju Jedinstvo sa 2-1. Strelci za goste bili su Mančić i Georgijev, a gol za domaće postigao je Milošević. Tanas Korajić u Majdanpeku sa istoimenom ekipom igrao nerešeno 0-0. U Beloj Palanci ekipa Rajko Mitić igrala takođe nerešeno 1-1 sa ekipom Kablova iz Zaječara, dok je u derbiju kola Lužnica u Babušnici savladala Timok iz Zaječara sa 3-2. Dva gola za Lužnicu postigao je Vacić, a jedan Mladenović. U trening utakmici rukometašice Zaječara savladale su u Halike ekipu Pirota sa 37-23. Najefikasnija igračica u pobedničkom timu bila je Jelena Terzić sa 7 golova. Kod Pirota Gergana Grozdanova je bila najbolja i najefikasnija, postigla je 8 golova. Jelena Stojanović se 5 puta upisala u listu strelaca. Treba istaći da je naš tim bio oslabljen bez Simone Tančić i Miljane Đorđević, pa su Zaječarke koje se takmiču u Superligi sasvim zasluženo pobedile. Za Pirot su igrale i Anita Drinić, Jovana Ristić-Nikolić i Ana Tolić. Postoji mogućnost da i one zaigraju za našu ekipu u narednom prvenstvu. U mađarskom gradu Đeru danas je svečano otvoren šampionat Evrope u kickboksu za juniore i kadete. Piroćanac Saša Nikolić takmiči se u disciplini K1 preko 91 kg u konkurenciji juniora. Protivnik u polufinalu mu je Hrvat Gabriel Ojdanić. Drugi polufinalni par u ovoj kategoriji je Rus Nasipov protiv Lorena iz Francuske. Minulog vikenda odigrani su susreti polufinala Kupa grada u fudbalu. U finale su se plasirale ekipe Senjaka i Dragoša. Finalni susret se igra na slavu grada u sredu od 17 sati. Tim povodom danas je održana konferencija za novinare u prostorijama Fudbalskog saveza grada Pirota. Hrnamenjen pobednik u Kupa grada Pirota u fudbalu u sredu će promeniti vlasnika. Posle trogodišnje dominacije fudbalskog kluba Vladimir Durković, u finale su se ovog puta plasirali Senjak i Dragoš.
Prošlogodišnji finalista Senjak je u polufinalu savladao Gnjilan sa 1-0, a Dragoš posle boljeg izvođenja penala ekipu Vladimir Durković sa 5-3, u regularnom toku susret je završen nerešeno 3-3. Ovo je 63. finale Kupa grada u fudbalu. U ovom ciklusu učestvovalo je 12 klubova. Iz godine u godinu Kup grada Pirota privlači sve veće interesovanje ljubitelja fudbala. Ove godine 63. put po redu igramo finalnu utakmicu i po tome je ovo jedinstveno i takmičenje koje je na teritoriji Fudbalskog saveza Srbije jedno od najdugovečnijih, a Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga čuvaju tradiciju koju je svojevremeno Pirotski list Sloboda pokrenuo, tako da smo izuzetno ponosni, kažem još jednom, na ovo takmičenje. Ja koristim priliku da se zahvalim svim ekipama koji su učestvovali u kupu ove godine. Bilo je to stvarno interesantno takmičenje i očekujem da finale bude na pravom nivou kao što je bilo ovih godina. Ja posebno čestitam Senjaku i Dragošu, pošto su oni finalisti Kupa oslobođenja grada i želim da u jednu sportsku, fair i korektnu igru pobedi najbolji. Evo kakva su očekivanja predstavnika dva kluba. Kao što znate, prošle godine smo igrali finale, nažalost izgubili, ne sticajem okolnosti, evo nas godinu dana kasnije opet u finalu, godinu dana stariji, zreli, ne bih da preuzimam ulogu favorita jer to je jedna utakmica finale, mislim da su podjednake šanse, očekujem dobru utakmicu, neizvesnu i neka bolje pobedi. Prvo hoću da čestitam ovoj ekipi zato što je izborila plasman u finale Kupa. Naš klub sa tradicijom učestvuje u nekoliko finala, zadnji put smo učestvovali 2005. godine, tako da je ovo stvarno za nas velika čast što uopšte učestvujemo u ovom finalu. Očekujem fair i korektnu borbu, dajem malu prednost ekipi Senjak zato što su malo više iskusni. Imamo povratnike u našem klubu, hoću da kažem, igrači koji su bili povređeni sad će da se priključe u finalu, tako da očekujem fair i korektnu i neka bolji protivnik pobedi. Pokrovitelj ovog takmičenja je grad Pirot. Finale se igra u sredu na slavu grada Pirota Veliku Gospojinu na gradskom stadionu od 17 sati. Pored pehara i medalja za finaliste, po tradiciji su obezbeđene i novčane nagrade za najboljeg igrača finalne utakmice i najboljeg strelca u ovogodišnjem ciklusu takmičenja. A Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi Niš sutra organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je u Jevrojskoj ulici broj 2 od 9 do 16 sati. Poštovani gledalci, to je informacija kojom večeras završavamo kroniku. Hvala vam na pažnji, ostanite uz televiziju Pirot.